naša naredna gošća stigla je čak iz Norveške da bi večeras tu bila s vama. Njeno ime je Sanita Demirović, a pjesma je onako malo prijetećeg naziva, tako mi se čini. Zove se Ako me ostaviš, pa da vidimo o čemu se tu radi. Tekst potpisuje Amir Kučković Buco, muzika Ibrahim Čavkić Baja, te aranžman Ibrahim Čavkić Baja. Nemoj me žaliti.